Ženski fudbal je u ekspanziji. U prilog toj tvrdnji su ozbiljna ulaganja UEFA u ženski fudbal, kako energije, tako i novca. Fudbalski savez Srbije, koji je član UEFA, jednostavno prati taj trend. Došlo je do velikog poboljšanja u samom razvoju ženskog fudbala u Srbiji. Od pre dve godine je formirana i razvojna kadetska liga, gde devojčice od 12 do 15 godina imaju mogućnost da se takmiče između sebe, što ranije nije bio slučaj, nego su bili prinuđeni da igraju u muškim klubovima ili protiv dečaka, što je u znatnoj meri i otežavalo čitavu priču. Superliga Srbije u fudbalu za žene je najviši rang fudbalskih takmičenja. Liga je formirana 2006. pod imenom Prva ženska liga Srbije i to ime je nosila do 2013. kada je promenjena u Superliga Srbije. Od sezone 2013-14. liga broji 8 klubova, za razliku od prethodnih sezona kada ih je bilo 12. Niži rang takmičenja je Prva liga Srbije, također sa 8 klubova. Imamo 4 druge lige plus razvojnu ligu Srbije, tako da imamo negde oko, ja po mojoj proceni, oko 60 klubova koji su registrovani i to je zaista veliki pomak napred. Očekujemo da ćemo u neko dogledno vreme se malo primaći one grupacije zemalja koje imaju ozbiljno razvijen ženski fudbal. Svetsko prvenstvo za žene jedno je od najmlađih međunarodnih fudbalskih takmičenja. Ženski fudbal je slavio istinski dolazak u novembru 1991. kada je rođeno Svetsko fudbalsko prvenstvo za žene na ambicioznu inicijativu tadašnjeg FIFA predsjednika Joaoa Avelanža.